Hidromasažni bazeni fabrike Hans Kraft su zaista specifični na tržištu i obiluju različitim modelima koje ću vam predstaviti. Ovi moderni, dizajnirani hidromasažni bazeni sa oblim ivicama nude više nego dovoljno udobnosti čak i za visoke i krupne osobe. Postoji ukupno 8 različitih modela, posebno sa osmišljenim dimenzijama i različitim brojem ležećih i sedećih položaja. HC3 od fabrike Hans Kraft iz Češke je jedan od prodavanijih modela i obiluje sa dosta prostora. Ima ukupno 5 mesta, ukupno je težak 285 kg bez vode, a inače poseduje 6 vazdušnih maznica i 49 prohrumskih maznica koje služe za hidromasažu. Ima 2 masažne pumpe i jednu cirkulacionu pumpu koja služi, naravno, za filtraciju. Filtracija je na bazi kartušastog filtera. Poseduje 36 prohronskih hidromasažnih mlaznica i grejač koji je od 3 kW sa elektronikom Balboa. Svi ovi džetovi koji su izrađeni od prohroma su zaista otporni na sve vrste i hemikalije. Ovaj hidromasažni bazen takođe poseduje i termički prekrivač koji je uključen u cenu. U slučaju da želite neke dodatne opcije, možete poručiti posebno spa audio sistem ili eventualno Wi-Fi za povezivanje sa pametnim telefonom ili naravno lift za lakše pomeranje termičkog prekrivača. Što se tiče ovog hidromasažnog bazena HC3, koji je zaista popularan na tržište Evrope, možete pronaći u našim prodavnicama u Zrenjaninu, Beogradu i Novom Sadu. Naravno, možete ga poručiti preko našeg web shopa ili pročitati nešto više o Hans Kraft proizvodnji u Češkoj i njihovim vrstama hidromasažnih kada na našem edukativnom sajtu aquaplan.co.rs.